Nakon što je u ponedjeljak raspisala javni poziv, Agencija za strana ulaganja i promociju izvoza SIEPA počela je danas promociju programa dodjele 110 miliona dinara bespovratne finansijske pomoći malim i srednjim preduzećima koji doprinose povećanju izvoza. Na konkurs mogu da se jave domaća privredna društva, preduzetnici, zadruge i poslovna udruženja. Sredstva mogu biti dodeljena za samostalan nastup na međunarodnim sajmovima, otvaranje predstavništava na stranim tržištima, nastup kompanije u okviru organizovanih privrednih misija, izrada promotivnog materijala, sertifikacija proizvoda i sistema upravljanja kvalitetom. Efekti se iz godine u godinu sve više primećuju, zato što iz godine u godinu firme sve više uvode neophodne standarde, sertifikate koji su potrebni za izlazak na strano tržište. Također vidi se efekat u tome što sve više firme zainteresovane za izlazak na strano tržište kroz razne internacionalne sajmove iz različitih sektora, a i također kroz zaštitu intelektualne svojine firme mogu da obezbede svoj proizvod na stranom tržištu da na neki način da ga zaštite. Poziv je otvoren do 26. aprila, a uslov za dobijanje finansija je da su privredna društva u 2011. ili 2012. godini ostvarila izvoz od više od 50.000 evra u sektoru proizvodnje ili 25.000 evra u sektoru usluga, odnosno da su 20% od prihoda ostvarila na međunarodnom tržištu. Prema rečima nadležnih u SIEPA, lokalne samouprave i privredne komore imaju cilj povezivanje privrednika sa ovom agencijom. Rok za završetak programa je 26. april, danas je 27. marta. Dakle, obično je to 30-ak dana i 30 dana je kratak period da doprete do svih onih koji mogu da koriste te programe i ponavljam, uloga lokalne samouprave, grada, regionalnih privrednih komora, regionalnih razvojnih agencija upravo jeste da povezuje one koji mogu nešto da pomognu i one kojima je ta pomoć namenjena. Ovo je 14. krug programa finansijske podrške izvoznicima za izvozni marketing koji raspisuje SIEPA. Do sada je objavljeno 13 poziva i sredstva su odobrena za više od 1400 privrednih subjekata, odnosno dodeljeno je oko 544 miliona dinara.